Da li će i poslije ovoga Marko Janjušević Janjuš da priča da nema ništa sa Aneli, da je to striktno samo prijateljska osnova? Kamere su zabilježile neviđenu situaciju, a kamere su zabilježile da su se Janjuš i Aneli ljubili i razmenjivali nježnosti sinoć u najgledanijem reality programu Zadruga 7 Elita, pa tako mnogi komentarišu šta će sad Jaško da kaže. Da li će i sad da priča da nema tu ništa, da to samo bio neki moment i da je on vjeran čovjek, ili će da jednostavno poklekne i da kaže da jednostavno slika i video govori više nego 1000 riječi. Aneli i on su se ljubili, razmenjivali su nježnosti apsolutno pred svima, cijela zadruga ostala je šokirana. Ne baš cijela, ali pola zadruge sigurno jeste, s obzirom da je ovaj drugi dio i znao što se dešava, s obzirom da su apsolutno propratili to sve. Komentari na društvenim mrežama nimalo nisu pohvalni. Obrušili su se ljudi na Marka Janjuševića Janjuša zbog toga što kažu ljudi, trebao je da ostane dosljedan svojim riječima i da ovoga puta ne padne, a kažu neki itekako je pao. Šta će biti dalje u ovom odnosu koji je sigurno povuci potegni odnos, to će vrijeme da pokaže.